Očuvati živote ljudi time što će unesrećena lica u što boljem stanju i u što kraćem vremenskom periodu biti transportovana do najbliže medicinske ustanove, osnovni je zadatak prve pomoći. S tim u vezi u Staropazovačkom Crvenom krstu preko 100 mladih volontera obučeno je kada je u pitanju pružanje iste. Među njima je i 16-godišnja Mija Vereš iz Stare Pazove. Bitno je da bez straha priđemo i naravno da mi odmah shvatimo i procenimo situaciju. I naravno, to sam već rekla, bez straha treba da reagujemo, da tražimo pomoć i da mi koliko toliko pomognemo, u stvari dok ne stigne hitna pomoć. U Staropazovačkom Crvenom krstu kažu da se svake godine sem obuka organizuju i takmičenja u pružanju prve pomoći, a septembar je predviđen za pokaznu vežbu koja se organizuje u saradnji sa predstavnicima Doma zdravlja, policije i vatrogasaca. Mi svake godine imamo takmičenje iz prve pomoći. Nekoliko meseci pre samog takmičenja se intenzivira ta obuka za sve one koji se prijave praktično da hoće da učestvuju na takmičenju. Rade naši obučeni, licencirani, saradnici, volonteri, to su uglavnom medicinski radnici, mada imamo dobru saradnju i sa nastavnicima iz škola i profesorima, to su uglavnom nastavnici biologije. Ono što je najbitnije u nemilim situacijama je sačuvati pribranost, proceniti da li je mesto nezgode bezbedno i otkloniti postojeće opasnosti, proceniti da li je nekome ozbiljno ugrožen život, pružiti neophodne mere prve pomoći i obavestiti nadležne hitne službe.